Dobar dan svima, evo dobrodošli u još jedan video iz video serije Definicija istina i stvarnost. Ovo je, ja mislim, da četvrti video po redu. Svakako si pogledajte prvi video, on je najvažniji, a onda i ova druga videa isto tako. Ok, dakle, u ovom videu govorim o tome što je znanje. Već sam zapravo radio video o tome što je znanje, gdje sam objašnjavao kako je znanje opravdano istinito vjerovanje, međutim, to je onako, ajmo reći, na filozofskoj razini općenitoj, a sad je zapravo specifično u kontekstu veze podatak, informacija, znanje, ajmo reći, nekoj filozofsko-tehničkoj razini, da tako kažem. Dakle, znanje je strukturirani konstrukt. To sad čudno zvuči, strukturirani konstrukt, ali to znači da je to konstrukt našeg uma, dakle, znanje isto nekakav artefakt, artefakt je konstrukt našeg uma, ali je strukturirani. Dakle, nije nasumično nabacana hrpa podataka, informacija bez konteksta itd., nego ima jasnu strukturu. A mora imati jasnu strukturu zato što odražava stvarnost koja je i predvidiva i ravnaju neki zakoni tom stvarnošću i postoje neke uzročno-posljedične veze itd. Neki red postoji. I onda naše znanje mora reflektirati taj red. A da bi moglo reflektirati taj red stvarnosti, jel, zakonitosti itd., mora biti strukturirano. I zato sam rekao da je znanje strukturirani konstrukt koji proizlazi iz brojnih međusobno povezanih podataka, informacija oblikovanih kroz proces interpretacije od strane inteligentnog svjesnog promatrača. Iako kad kažem inteligentnog i svjesnog, to skoro da sam dva puta rekao jedno te isto, jer naravno da si inteligentan ak si svjestan. Ne može biti inteligentan ak nisi svjestan. Jel? A možda i možeš sad kad imamo ove ChatGPT i slične alate, ali onda pitanje što je inteligencija. Jel? Dakle, ali da sad ne cjepidlačim, ja bih rekao da u ovom kontekstu, kad kažem inteligentan i svjestan, to je zapravo jedno te isto. Naravno da moraš biti svjestan da bi mogao rastumačiti neke informacije koje dobiješ izvana. Jel? Ok, i omogućava, dakle znanje omogućava razumijevanje i djelovanje unutar referentnog sustava, jel, stvarnosti, odnosno postojanja. Dakle, sad kad kažem omogućava razumijevanje i djelovanje, onda nekako razumijevanje kada nije adekvatan pojam, ali znanje, već sam bio negdje rekao prije, dakle, to je vjerna slika dijela stvarnosti za koju se to znanje veže. Naravno, ne možemo znati sve, ali ako kažem da nešto znam, onda to je kao da govorim da imam vjernu sliku ovog dijela stvarnosti i kako to funkcionira. Dakle, nema ništa što ja nemam u glavi da nije u toj stvarnosti. Dakle, kao nekakva preslika. Dakle, omogućava i djelovanje unutar te stvarnosti. Ok, dakle, na temelju tih podataka i informacija je moguće konstruirati znanje koje omogućava promatraču koji je svjestan da ostvari interakciju, odnosno utječe na stvarnost u skladu sa zakonitostima i karakteristikama te stvarnosti. Dakle, to je priča o motoru s unutarnjim sagorijevanjem ili space shuttle, gdje ja znam sve što je potrebno da bi izradio tehnologiju koja je u skladu sa svim zakonitostima i karakteristikama stvarnosti i upravo zato što je takva omogućava da taj motor radi. Inače ne bi radio. E, ali taj motor radi zato što ja znam šta trebam napraviti i kako njega oblikovati da bi on odrazio zakonitosti ove stvarnosti. Dakle, i Space Shuttle ima točno motore kakvi mu trebaju da bi mogao jahat na zakonitostima ove stvarnosti. Dakle, da bi se mogao usprotiviti gravitaciji, da bi mogao izdržati sile, opterećenje i tako dalje. Dakle, sve to mora biti ono vjerno usklađeno, jel, sa stvarnošću da bi to moglo raditi uopće. Inače ne može raditi. Nijedan space shuttle nije poletio tako da je kršio zakone ove stvarnosti. Znači, to što idemo kontra gravitacije, odnosno opiremo se gravitaciji, to nije kršenje gravitacije, nego opiranje. Ali opiranje na način koji ima smisla, a da se space shuttle ne raspadne. I da je uopće moguće se opirati. Jel? Tako, na taj način to treba sagledati. Dakle, znanje se gradi na temelju pouzdanih i točnih informacija koje su organizirane na način koji omogućava promatraču da razumije, jel, tu stvarno te informacije, ono što one predstavljaju, i da djeluje u skladu s pravilima i karakteristikama referentnog sustava, kako sam sad opisao. Jel? Referentni sustav misli se na stvarnost. Bez istinitih informacija, ali kad kažem istinitih informacija, to je nepotrebno, zato što kad kažem informacije, to uključuje da su one istinite. Jer ako nisu, onda su dezinformacije ili misinformacije. Ali kad kažem informacija, to podrazumijeva da ona vjerno odražava ono o čemu se u informaciji radi, da tako kažem. Dakle,
Dakle, znanje se gradi na temelju pouzdanih i točnih informacija koje su organizirane na način koji omogućava promatraču da razumije djelo u skladu s pravilima i karakteristikama referentnog sustava, a bez istinitih informacija znanje ne može biti valjano, odnosno ne može ni postojati znanje, jer lažne ili netočne informacije, kao što je misinformacija, dezinformacija, jel? Što zapravo jedno te isto, u smislu, ja sam sad sam dao prijevod, jel? Netočne informacije su misinformacije, ako je slučajno, a lažne informacije su dezinformacije kad su namjerno, jel? Lažne. Dakle, one dovode do pogrešnih zaključaka. Naprimjer, da bi mogli skovati mač, moramo znati puno o različitim elementima stvarnosti, kao što su materijali, rude, procesi poput sagorijevanja, kovanja, neke kovačke tehnike itd. Različite tehnike oblikovanja materijala, svrhu mača, značenje i funkcionalnosti mača i sl. Tako da znanje nastaje tek u umu inteligentnog svjesnog bića koje stvara vjeran konstrukt stvarnosti, vjernu sliku stvarnosti na temelju informacije i podataka koje dobiva iz te stvarnosti. Nije moguće prenijeti znanje direktno, ovo je bitno, već se znanje konstruira u umu promatrača putem podataka i informacija koji se oblikuju na temelju povratne veze odašiljača i primnika, ako je odnos učitelj-učenik. Ako nema prijenosa iz uma u um, onda je to povratna petlja onoga koji promatra stvarnost i pokušava kroz iterativni proces shvaćanja te stvarnosti izvući više podataka, bolje ih interpretira da bi izvukao vrijednije znanje, odnosno znanje koje vjernije predstavlja stvarnost. I ne znajući za ovo što sad govorim, kad sam stavio sliku na svoju stranicu razvoja kritičkog uma, onom pećinu i sunce, i tamo na sredini ona vatra prikazana, dakle ta vatra je to znanje u našoj glavi, koje mi sve više gradimo i preoblikujemo da bi odgovaralo suncu koja je istina tamo na toj ilustraciji. Dakle, i kad budemo imali savršenu sliku stvarnosti, koju nemamo, nikad nismo ni imali praktički, onda ćemo reći, ok, sad znamo sve, ali onda smo spoznali, ja ne znam, onda bi mogli reći da spoznali smo Boga, ajmo reći tako. Dakle, sve znamo, šta god postoji, mi sve znamo, što opet izgleda nemoguće. Ok, dakle, ovaj dio je tu bitan. Dakle, da znanje se ne može prenijeti direktno, tipa da ja vama sam ulijem znanje u glavu, to nije moguće, nego ja moram znanje svoje glave dekonstruirati adekvatno, s obzirom na to koliko ste vi u stanju shvatiti, i onda kroz informacije i podatke ga vama predstaviti i kroz iterativni proces pobrinuti se da vi to zaista znanje dobijete u svojoj glavi, odnosno da ga rekonstruirate u svojoj glavi kako ga ja imam. A to podrazumijem onda da ste dobar u tome učitelj, dakle da možete čovjeka pratiti, da ga prepoznajete, empatiju imate razvijenu itd. Onda ga gledate, promatrate, ajmo reći, uvjetno rečeno gledate, promatrate i u nekom trenutku kažete ok, mislim da sad imaš vjernu konstrukciju tog znanja koje sam ja imao u glavi, sad ga imaš i ti. I sad možemo reći da ti to znaš. Ok, dakle, znanje nastaje kroz složeni proces u kojem svjesni promatrač povezuje i organizira informacije i podatke, ili podatke i informacije, stvarajući cjelovito razumijevanje određenog aspekta, odnosno određenog dijela te stvarnosti. I sad kad kažem tu organizira informacije i podatke, nije nužno da vi sad imate ovako podatke, znači prvo podaci, pa onda samo informacije, pa onda samo znanje. Nek to je sve isprepleteno. Vi u svom konstruiranom znanju imate ugrađene i pojedinačne podatke kao brojeve nekakve, imate njihove međusobne veze, imate informacije koje stoje isto spremne i kao neki kanali, ajmo reći, komunikacije iz nekih, ajmo reći, viših sfera prema nižim sferama. Jel, dakle, imate te pathwaye kao puteve nekakve u promišljanju. Tako da to je sve nekako povezano. Dakle, u mom znanju ovo, ne znam, računalnim mrežama recimo, ja znam da je neki timer 10 sekundi. Dakle, 10 sekundi je podatak koji vama, bez da sam sad rekao da je to u kontekstu računalnih mreža, ne bi ništa značio. E, ali sad kad vam kažem da je to neki timer za protokol HSRP, pff, i dalje možda ništa ne znači, ali neko ko to već pozna od prije njemu jasno što ja pričam. Dakle, vidite, sad dobio je kontekst i sad taj podatak je, iz njega smo, ajmo reći, dajući kontekst, dobili neko značenje i sad ja tu kao to značenje u obliku informacije mogu prenositi kom god hoću ovako jezikom. Jel? I neko može to ugraditi u svoj dio znanja koje već ima o tim računalnim mrežama. Ok, tako da ovo razumijevanje omogućava svjesnom promatraču ili prijemniku, ako je odnos dvoje ljudi, dakle omogućava mu djelovanje unutar te stvarnosti u skladu sa zakonitostima i karakteristikama te stvarnosti, što bi značilo smisleno, odnosno djelovanje u skladu sa zakonima stvarnosti. Ne možemo prekršiti gravitaciju na način da ja sad odlučim lebdit. Nemoguće. Dakle, ja sam rob ove stvarnosti u smislu da ja nemam izbora nego se podrediti zakonima ove stvarnosti. Nemam izbora. Jedino što mogu
je razumjeti kako ti zakoni rade, kako oni mene porobljavaju i onda ih može iskoristiti da, kako bi rekao, poništim efekte tog njihovog djelovanja u nekom smislu. Pa recimo, znam da ja ne mogu letjeti kao čovjek, ali sam smislio strojeve koji su u skladu sa zakonima ove materijalne stvarnosti, znači ima načina da letim. Iako po defaultu ne mogu letjeti, ali kad sam osmislio avion, sad mogu letjeti, ne ja osobno, ali stroj u kojem se ja nalazim može letjeti, pa onda de facto ja letim. Primjer, recimo s kovanim mačem koji sam spomenuo, dakle ilustrira kako znanje obuhvaća razumijevanje i materijala i procesa i tehnike i svrhe i tako dalje, što omogućava prijemniku, jel učeniku, ako je odnos učitelj-učenik, da uspješno oblikuje i koristi mač u skladu s njegovom svrhom, karakteristikama, funkcijom, ograničenjima i tako dalje, tako dalje. Dakle, to je bitno o znanju. I sad ono što sam rekao bio je da znanje je opravdano istinito vjerovanje, justify true belief, nađite taj video na YouTube, jako je koristan za isto ljude koje zanimaju područje. Dakle, iako naći ćete u tom procesu da Edmund Gettier je rekao da to nije tako, meni je to osobno, ja mislim da je to jedan od najvećih zabluda u znanosti, ovoj, o znanju da tako kažem, da je taj njegov rad toliko prihvaćen, a pogrešan je. Znači, ne da je pogrešan, nego ono nelogičan je, ono elementarne logičke pogreške radi čovjek u tom radu i nekako taj rad i dalje egzistira kao referenca u brojnim drugim radima. To je moguće da ja nešto griješim, da ja ne kužim, ali evo, moje mišljenje je tako. I onda sad, nakon što sam ispričao o podacima, informacijama i znanju, što je onda mudrost? Da, to je nešto što sam rekao da nije vezan direktno za ovo, ali mudrost je otprilike kad znaš da je rajčica voće, ali imaš dovoljno soli u glavi da je ne stavljaš u voćnu salatu, recimo. Ok, dobro, to je to o znanju. Evo, nam se bilo korisno zanimljivo. Vidimo se onda u sljedećem videu koji nosi naslov, je li moguće znati podatke informacije. Pa vidimo se tad. Pozdrav.